Poštovani gledalci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Premijer Aleksandar Vučić ponovio je danas u razgovoru sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Čepurinom da je zvanični stav Srbije da ostaje vojno neutralna zemlja, kao i to da uz ostvarenje spoljnopolitičkog cilja članstva u Evropskoj uniji želi da očuva i unapredi tradicionalno prijateljstvo i dobre odnose sa zvaničnom Moskvom. Premijer Vučić sastao se danas i sa šefom misije MMF-a Jamesom Roofom. U razgovoru sa njim je potvrđeno da je Srbija ostvarila dobre fiskalne rezultate, da su prihodi budžeta veći od rashoda i da je taj pozitivni trend nastavljen i početkom ove godine. Kako je saopštila Vladina kancelarija za saradnju s medijima, Vučić i Roof su razgovarali na temu četvrte revizije stand-by aranžmana. Posebna tema razgovora bila je reforma javnih preduzeća, kao što su Srbijagas, EPS i Železnice Srbije, kao i restrukturiranje državnih preduzeća poput RTB Bora, Resavice i Petrohemije. Policijske patrole će od danas biti stalno prisutne u zdravstvenim ustanovama kako bi se zaustavio talas nasilja kojima su zdravstveni radnici izloženi u posljednje vreme, dogovorili su ministri zdravlja Zlatibor Lončar i unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović nakon još jednog napada na lekare. Iako je dosadašnjom saradnjom dva ministarstva već bilo uspostavljeno da policijske patrole češće obilaze zdravstvene ustanove, a posle napada u Narodnom frontu policijska patrola je reagovala za manje od 2 minuta, pokazalo se da to nije dovoljno i da nasilnici i dalje ne prezaju od fizičkih nasrtaja na medicinske radnike. Kako je saopštilo Ministarstvo zdravlja, pored stalnog prisustva policijskih patrola, dogovoreno je da se ubrzaju već inicirane izmene zakonskih propisa kako bi se problem efikasnije rešio na sistematski način. Savez samostalnih sindikata Srbije i Ujedinjeni granski sindikati Nezavisnost uputili su Socijalno-ekonomskom savetu inicijativu za povećanje visine minimalne cene rada sa 121 na 140 dinara po radnom času, čime bi minimalna mesečna zarada iznosila 24.360 dinara. Kako se navodi u saopštenju tih sindikalnih organizacija, minimalna cena rada nije menjana pune 3 godine i smatraju da postoje opravdani i konkretni pokazatelji zbog koji bi trebalo da se poveća minimalac u ovoj godini. S obzirom na vrednost minimalne potrošačke korpe, kretanja stope nezaposlenosti na tržištu rada, stope rasta BDP-a, kretanja potrošačkih cena, produktivnosti i prosečne zarade u Republici, to povećanje je trebalo da iznosi oko 15%, ukazuju sindikati. Na svečanom otvaranju 38. sajma turizma u Beogradu premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je da su prioriteti vlade u ovoj godini ulaganja u infrastrukturu banja, putnu komunikaciju i infrastrukturu u planinskim centrima, posebno Staroj planini, i uređenja Beograda, Novog Sada i Niša. Također je naveo da će vlada uložiti 10 miliona evra u Dunav, posebno u deo od Apatina do Beške i od Smedereva do Kladova. Veoma je važna saradnja sa Slovenijom, koja je ovogodišnji partner sajma turizma, a turisti iz celog sveta su dobrodošli, dodao je Vučić. Među 1153 učesnika i 55 zemalja na sajmu učestvuje i turistička organizacija opštine Stara Pazova na zajedničkom štandu Divanje Kićen i Srem. Predstavit će staropazovačku opštinu kroz mnogobrojne radionice i prezentacije koje će održati udruženja žena sa teritorije naše opštine. Pored tradicionalnih jela, kolača, suvenira i ručnih radova koji će biti na štandu, posetioci će u subotu moći da prisustvuju i monologu Milivoja Kovačevića, koji će na veoma šaljiv i neobičan način predstaviti turističke potencijale Stare Pazove. U nedelju Vladimir Aleksandrovski, obućar iz Stare Pazove, izložit će sremačku papuču, a pokazat će i kako se ona izrađuje. Sajam traje do nedelje 21. februara. Na predavanju u Staroj Pazovi poljoprivrednici su obavešteni o novim hibridima kukuruza Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, a o sakupljanju ambalažnog otpada od pesticida, zatim o kontroli prskalica i orošivača, poljoprivrednicima je govorio diplomirani inženjer Sava Popović. On je naglasio da se u cilju očuvanja životne okoline treba pridržavati mera prilikom rukovanja sa herbicidima i ambalažom, a za 16. jun je najavio organizovano sakupljanje ove ambalaže u mestima opštine Stara Pazova. Popović je također naglasio potrebu kontrole prskalica i orošivača, a u slučaju da nisu ispravni i podešeni, njihov rad nije bezbedan po okolinu i nije ekonomski racionalan. Na predavanju su mogle da se čuju i korisne informacije o tehnoekonomskim aspektima primjene obnovljivih izvora energije i mobilnih robotizovanih solarnih elektrogeneratora u poljoprivredi. Predavači na ovu temu bili su iz Instituta za ekonomiku poljoprivrede iz Beograda, Instituta Mihajlo Pupin, Centra za robotiku iz Beograda.
Sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima i suvo, jutarnja temperatura 7, a maksimalna dnevna 14 stepeni Celzijusa. Suvo vreme najavljuju meteorolozi u dane vikenda, od ponedeljka ponovo kiša. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.